Grad Tuzla raspisao je tender za nabavku šest toplinskih podstanica, s kojima će centralno grijanje Tuzla proširiti mrežu i povećati broj korisnika gradskog grijanja. Riječ je o dijelovima tuzlanskih naselja koja do sada nisu imala grijanje, ali i poboljšanju sistema na mjestima gdje su uočeni veliki gubici u toku grijne sezone, te prelasku sistema sa toplovodne na vrelovodnu mrežu. U toku je završna faza, mislim čega se danas otvara tender za Batvu znači centralna toplinska postanca, vrelovodni priključak režima 145-75, 110 70 i mreža u naselju Batva. I ovaj to će veoma brzo posle završetka tendera danas, posle otvaranja vrlo brzo krenice u realizaciju toga. U planu je postavljanje postanica i u ulici Mije Heroševića preko puta direkcije Rudnika Kreka, u ulici Kralja Tvrtka Prvog i za općinskog suda Tuzla, kao i za 50 novih korisnika u krugu glavne gradske pijace. U narednom periodu očekuje se raspisivanje tendera za naselje Skojevska, odnosno gore ulice Strajke Mitrovića, znači centralne toplinske postance, vrelovodnog priključka za tu postancu i mreže u režima 110-70 na režim 75-55 gore u kompletni dva reda kuća iza zgrada u naselju Skojevska i za ulica Centralno grijanje stvorit će preduslove za spajanje velikog broja novih korisnika, kojih bi samo u naselju Skojevska trebalo biti blizu 70, a od samih vlasnika objekata i finansijske moći pojedinca zavisit će dalje. Uskoro se očekuje i raspisivanje tendera za nabavku velike podstanice i kompletne mreže u naselju Mejdan, koja će biti urađena po principu mreže u Kuli, a koja se pokazala kao izuzetno uspješan projekat. U Kuli je napravljena kalkulacija na nekih 60, pa su onda doprojektovana dva kraka, gore u ulici 16. muslimanske brigade i sad se ponovo projektuju još dva, još dva kraka dole, silazi se pored Mezare ulicom Golji brijeg i silazi se s druge, s druge strane sa Kuli 57 prema dole. Cijena priključka ostat će ista i ona zavisi isključivo od udaljenosti prostorije toplinske podstanice stambenog objekta do šahta. Karahmetović ističe da je do širenja mreže u Kuli došlo prvenstveno zbog energetske efikasnosti. Toplotna izolacija stambenih objekata, osim što je smanjila utrošak toplotne energije, doprinijela je i mogućnosti širenja mreže sa postojeće kolektivne podstanice. Sve nove podstanice koje se budu u budućnosti postavljale u Tuzlanska naselja radit će na principu mjerenja utroška energije toplote, a ne paušalno po metru kvadratnom, što znači da će računi za grijanje i kompletna potrošnja zavisiti isključivo od željene sobne temperature.